Planovi ugovorne okružne privredne komore Pirot za ovu godinu definisani su jasno, kaže predsjednik komore Dragan Kostić. Neophodno je, ističe, zaustaviti pad razvoja pirotske ekonomije. Su važni podaci, mi smo 2019. godine po prosjeku plata pali ispod republičkog proseka, 2020. ispod proseka Niša. A ukazat ću na to da smo 2018. godine bili 40% bolji od proseka Srbije, a sada smo na 0,9, znači 10% niši. To ukazuje da treba nešto raditi. Koji su razlozi, to je najvažnije. Razlozi su normalno i svjetska ekonomija, rat u Ukrajini, COVID i sve ono što je pogodila, to je pogodilo i ostale. Mislim da je dosta važno da se treba okrenuti novom investicijskom ciklusu u Pirotu. Kao glavne pravce za razvoj ekonomije, Kostić ističe nove investicije i pružanje većih pogodnosti malim i srednjim preduzećima koja, po njegovim rečima, nisu dovoljno razvijena. Nema novih investicija. Posljednje najveće investicije i najveće investicije su u Tigar Tiresu. Ne postoje druge. To je jedna veoma važna stvar i taj pravac kojim treba raditi i druga, razvoj malih i srednjih preduzeća. Treba, u Pirotu se nisu dovoljno razvili male srednje preduzeće, oni koji su se razvili su vezani za velike sisteme i njima na neki način zavise od njih, a nemaju svoju održivost bez toga. Mi smo otprilike skicirali jedan program koji bi to mogao da bude uz državne programe kojih ima dosta, ali koji se kod nas veoma malo koriste. Mi smo imali prošle godine nekoliko indikacija sa RRA Jug, ukazivali smo svim onim i start-upovima, ženskom preduzetništvu i ostalima, koje su sve to pogodnosti koje mogu da dobiju od države, ali imam utisak da se to veoma malo koristi. Kada nema investicija, dolazi do pada ekonomske moći, zato su neophodni novi programi za razvoj, kaže Kostić. Ljudi u Pirotskom okrugu mislim da se teško odlučuju za preduzetničke aktivnosti. Nekako više vole da imaju sigurnost plata u velikim sistemima ili u državnim organima. A to treba njih nekako ohrabriti. Kako se ohrabljuju? Pa verovatno se prvo ohrabljuju najbolje novce. Treba imati poseban lokalni program za razvoj malih i srednjih preduzeća, za razvoj preduzetništva, koji bi bio održiv, razumljiv. Pirotska komora uz dobru saradnju sa Komorom Crne Gore, Srpsko-grčkom komorom, Privrednom komorom Vojvodine i Komorom Republike Srpske pokušaće da preuzme neke od modela za poboljšanje ekonomske slike Pirota. Uskoro će iz štampe izaći i zbornik radova sa prošlogodišnje naučne konferencije, najavljuje Kostić.